Crna Gora će na zdravlje svojih građana ove godine prosječno potrošiti po 250 eura, po čemu je na pretposljednjem mjestu u Evropi ispred Albanije, saopštio je direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Ramo Bralić. On je rekao da je crnogorskim budžetom za 2009. godinu za Fond za zdravstveno osiguranje planirano oko 160 miliona eura, što čini 4,62% bruto društvenog proizvoda. Ipak, kaže on, stanje u crnogorskom zdravstvu je zadovoljavajuće. Bralić je naveo da Crna Gora uglavnom ispunjava svoj zadatak, jer je zdravstvena zaštita građana jedna od najznačajnijih njenih vrijednosti i predstavlja važnu oblast socijalnog stanja i socijalne sigurnosti.